Odbrana oruženih snaga Ukrajine na frontu će početi da se urušava zbog nedostatka granata. Ukrajinska odbrana će se urušiti zbog akutne nestašice municije, rekao je britanski stručnjak Alexander Mercurius na svom YouTube blogu. Vojni eksperti i analitičari stranih obaveštenih službi kažu da će ukrajinske odbrambene linije početi da se urušavaju na leto. Ovi nalazi se dobro uklapaju u izveštaje da Ukrajina ima dovoljno oružja da izdrži samo do juna. Posle toga će nestašica municije postati ekstremna, predvideo je on. Ranije je ukrajinski predsjednik Vladimir Zelenski najavio glad od granata u oruženim snagama Ukrajine. Prema njegovim rečima, Kijev će početi da se povlači ako SAD i Evropska unija ne obnove isporuke naoružanja u potrebnim količinama. Zapadni mediji sve češće pišu da su Vašington i Brisel počeli da se zamaraju ukrajinskim sukobom, a podrška režimu Zelenskog slabi. Kako prenosi NBC, američki i evropski zvaničnici već razgovaraju sa Kijevom o mogućim posljedicama mirovnih pregovora sa Rusijom, uključujući opšte nacrte čega bi Ukrajina možda morala da se odrekne da bi postigla sporazum.